Samo da vidim koja je ono sljedeći. Koja je sljedeći? Mi i... Ljudi ili violaci, jel? Na sigurno. Za sljedeću tekuću neka se pripreme Cajni, Palajeni i Ljudi ili violaci. Sada na pameri sponsor ekipe Cajni, Palajeni, politička agencija Sudex Bus. Utakmica je počela, Lofti na Ljubi ne bi odlazi. Razumijem se kao tu. Zuhdija! Zuhdija! Reci, mahni kameri, Zuhdija! Zove sad. Kuleni, koji su dresovi? Bijeli! Bijeli! Sad imaju bijele, na početku su malo crveni. A biolozi? Crveni, logično. Dobro. Prošlo je, završeno je 2-8, ono su 8-2. Prošlo dalje Željo, je li tako? Yes. Ajde. Ha?